Na Bambi Kupu u Višegradu učestvovalo je 35 fudbalskih ekipa iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore sa preko 950 rodece. Fudbalski klub Sloga proglašen je za klub sa najviše trofeja, a na turniru je učestvovao sa 50 rodece u 4 selekcije. Zaista jedan praznik fudbala u Višegradu, domaćini su se potrudili zaista da bude sve na vrhunskom nivou i to je jedan od turnira kojem se rado odazivamo. Osvojili smo prvo mesto u 2012. godištu, drugo mesto u 2013. godištu i drugo mesto u 2016. godištu. Ekipa rođena 2015. godine je zaustavljena u četvrtfinalu. Zaista moram da pohvalim ovu decu koja su osvojila medalje. Ekipa 2012. godište je osvojila prvo mesto bez primljenog gola. U 2012. godištu imamo najboljeg golmana, imamo najboljeg strelca. Njih je predvodio trener Duško Ordagić. 2013. godište je također jedna šampionska generacija. Njih je predvodio Milorad Aleksandrić. Imaju najboljeg golmana na turniru. Oni koji su najprijatniji i iznenadili su naši najmlađi. Znači, deca kojima je ovo bio možda neki ima i prvi turnir. 2016. godište, znači najmlađa generacija, došli su do drugog mesta, poprilično iznenađujuće, njih sam predvorio ja, i zaista smo jako ponosni na njih. Ekipa 2012. godište ima najboljeg strelca Uroša Sarića i najboljeg golmana Aljošu Jašića, dok je 2013. godište zauzelo drugo mesto. Super je bilo, pobedili smo i bio sam jako srećan kada smo pobedili. Koliko si dao golova? 8. Sa penalima. Kako je bilo vreme, druženje? Super je bilo, bilo je malo vruće, ali dobro je. Bilo je mnogo vruće, ja mnogo jakih ekipa i uspjeli smo da ostvarimo san taj koji smo hteli svake godine i uspjeli smo da pobedimo. Nisam primio nijedan gol, jedno u penalima i obranio sam 2 penala, jedan za pobedu, a drugi prvi penal. Bilo je super, upoznali smo mnogo novih drugara i stvarno je lepo bilo. Mi smo bili drugo mjesto. Od koga ste izgubili u finalu? Izgubili smo od Afrika Difa. Mi smo od njih izgubili 2-1 u igri. Ja sam dao taj jedan gol. Bila je teška utakmica. Oni su nam u ta 2 minuta zadnja dali ta 2 gola. Andrija Ranković najbolji je golman u 2013. godištu, a Damjan Erić proglašen je za najboljeg igrača u 2016. godištu. Bila je dobra konkurencija. Prvo smo pobedili 2-0. Pa smo drugo izgubili, 1-0, pa je bilo na četvrtfinalu je bilo 1-0 za nas, u polufinalu 1-0 isto za nas i u finalu smo izgubili 1-0. Bili smo drugi i dobri su utiski. Jeste zadovoljni drugim mjestom? Pa da. Je li moglo biti i prvo možda? Pa možda bi moglo. Koliko ti dugo treniraš? 3 godine. Novi članovi fudbalskog kluba Sloga uvek su dobrodošli.